Zdravo, rešavamo 547. po G. Logaritam od x za osnovu 3 plus logaritam od x za osnovu koren iz 3 plus logaritam od x za osnovu 1 trećina da je manje od 6. Dakle, u pitanju je logaritamska nejednačina, a tu gledamo dve stvari. Prva stvar su uslovi, a druga stvar koju gledamo jeste osnova. Znači, kad je ovako dao, uslov. Znači ovdje mi se javlja x, ovdje x i ovdje x, uslov je da x strogo veće od nula. Znači to je jedini uslov koji imamo ovdje i to mora da se ispoštuje. E sada, dalje gledamo osnovu. Ovdje mi je osnova 3, ovdje mi je osnova koren iz 3, ovdje mi je osnova 1 trećina. Ideja je da sve ovo transformišem tako da imam istu osnovu. A to mogu da uradim ovako. Ovo ću da napišem. Logaritam od x za osnovu 3 plus logaritam od x, koren iz 3 napisat ću kao 3 na jednu polovinu, a ova jedna polovina izaći će ispred logaritma, plus logaritam od x za osnovu, umjesto jedne trećine napisat ću 3 na minus prvi. I ovo minus 1 izaći će ispred logaritma, da je sve to manje od 6. E sad, ova jedna polovina ići će ispred logaritma, ova minus jedinica ići će ispred logaritma. Ideja je da ovdje imam istu osnovu, da bi mogu sve ovo da svedem na jedan logaritam. E sad, ovo ću da napišem ovako. Logaritam od x za osnovu 3 plus jedna polovina, pošto se nalazi u osnovi logaritma, izaći će kao 1 kroz 1 polovina logaritam od x za osnovu 3 plus minus 1 logaritam od x za osnovu 3 da je manje od 6. Ovo će da bude logaritam od x za osnovu 3 plus 2 logaritam od x za osnovu 3 minus logaritam od x za osnovu 3 da je manje od 6. Ovo će da se skrati. Logaritam od x za osnovu 3 i minus isti takav logaritam. A ovu dvojku želim da imam samo logaritam sa osnovom 3 s ove strane. Prebacit ću gore. Ovo će da mi bude sa leve strane logaritam od x na kvadrat za osnovu 3 da je manje od 6, i sad ću napisati puta 1, a to je potpuno isto kao da sam napisao 6 puta logaritam od 3 za osnovu 3. Zašto sam baš tako napisao? Zato da što ovdje imam logaritam sa osnovom 3 i ovdje želim da imam logaritam sa osnovom 3 i ovu šesticu prebacit ću gore. Dakle, da vidimo što imamo. Imamo sljedeću stvar. Ovo će da bude logaritam od x na kvadrat sa osnovom 3 manje logaritam od 3 na šesti sa osnovom 3. Ja sad ovdje mogu da antilogaritmujem. I sad ono što mi je bitno, bitno mi je da mi ovdje je osnova ista i da je ona veća od 1. Ako mi je osnova veća od 1, znak nejednakosti se neće promijeniti. Tako da će ovdje imati da je x na kvadrat manje od 3 na šesti. 3 na šesti, to će da bude 27 puta 27. Pa ću tražiti koren. E sad, zašto ovdje neću imati dva rješenja, iako je kvadrat? Znači ovdje može da, kad budem korenovo, uzimamo, pošto je x na kvadrat, kad bi ovo izjednačio sa 3 na 6, uzeo bi plus minus. Znači, jel, ako je x ovdje 27 na kvadrat, može da zbog ovog kvadrata bude i minus 27 na kvadrat. Međutim, ovo minus 27 neću razmatrati, jer svejedno uslov mi kaže da x je veće od nule. Znači, pod tom pretpostavkom radim zadatak, poštujem uslov maksimalno. Znači, ovdje će da mi x bude manje od koren od 3 na šesti. Znači, korenovo sam levu i desnu stranu. Iskratio sam ovaj kvadrat i koren, odnosno x je manji
od 3 na 6 polovina, x je manji od 3 na treći, x je manji od 27. E sad, ovo je ono rješenje koje sam dobio rešavajući. Zadatak nije gotov. Znači, zato što sad moram da presječem uslov i rešenje. Javlja mi se 0 i javlja mi se 27. I sad, moje rešenje kaže da x strogo manje od 27, prazan kružić, jer 27-ica kod ove stroge nejednakosti ne može da se uzme u obzir, prazan kružić, da 27-ica možda propadne, da nije to. Eto, tako sam objašnjavao klinicima u osnovnoj školi. A uslov kaže da je x strogo veće od 0. Dakle, x strogo veće od 0. Idemo ovamo. Kružić. Ovde mi je taj presek. I meni konačno rešenje x pripada od 0 do 27. Obične zagrade, ove takozvane male zagrade, zato što ni 0 ni 27 ne uzimamo u obzir. I ovo je rešenje zadatka.